Sa 29. republičkog takmičenja učenika saobraćajnih škola Srbije, učenici tehničke škole iz Ćuprije vratili su se sa srebrnom medaljom u pojedinačnoj i osvojenim trećim mestom u ekipnoj konkurenciji u kategoriji vozač motornih vozila. Takmičari iz 30 škola iz Srbije odmerili su teorijska i praktična znanja i veštine iz saobraćaja, a Ćuprijska tehnička škola u generalnom plasmanu zauzela je visoko 8. mesto. Ćuprijsku školu predstavljalo je 6 učenika u 3 takmičarske discipline. Tehničar drumskog saobraćaja Bojan Trajilović i Ivan Miladinović, vozač motornih vozila Filip Gajić i Filip Antić i u kategoriji saobraćaj i transport Nevena Nešić i Miljana Bošković. Najuspešniji među njima bio je Filip Antić, koji je osvojio 2. mesto u pojedinačnoj konkurenciji u disciplini vozač motornih vozila, dok su ekipno u istoj disciplini Filip Gajić i Filip Antić osvojili ili 3. mesto. Na takmičenju sam osvojio 2. mesto u pojedinačnoj disciplini vozač motornih vozila, a u ekipnoj konkurenciji smo osvojili 3. mesto. Konkurencija je bila velika, ali čast mi je što smo predstavili školu na ovaj način. Trudili smo se što više možemo. Uglavnom svi su bili dobri. Imali smo određeno vreme za koje možemo da stignemo. Nismo smeli da oborimo obeleženi prostor. Jednog dana smo radili test iz oblasti zakona o bezbednosti saobraćaja, a drugog dana smo imali vožnju kamiona na poligonu. Šta planiraš dalje? Pa planiram isto ovde da nastavim školovanje u ovoj školi. I ja isto planiram ovde da nastavim školovanje i za nadalje ću da vidim. Učenici su se istakli svojim znanjem i veštinama u oblasti vožnje i saobraćajnih propisa, demonstrirajući visok nivo profesionalizma i kompetentnosti. Ovaj uspeh nije samo rezultat njihove individualne posvećenosti i truda, već i odraz kvalitetnog rada njihovih profesora koji su ih pripremali za ovakve izazove. Istakla je direktorka tehničke škole Jelena Bizetić-Maljković. Nastavnik praktične nastave u tehničkoj školi Aleksandar Rajić kaže da je ovo veliki uspeh za školu i da su osvojeni plasmani potvrda kontinuiranog i kvalitetnog rada čitavog kolektiva. Pokazatelj je jako kvalitetnog rada naše škole, gde svake godine dolaze i kvalitetni učenici, ali naravno i nastavnici koji rade sa njima. Da kažem, škola je sve bolje i bolja, sve bolje učenici upisuju ovu školu i naravno nakon završetka školovanja imaju jako veliku perspektivu završetka da se zaposli da rade i da naravno nastave školovanje na nekim višim školama, fakultetima itd. U području rada saobraćaja tehnička škola nudi 3 smera: tehničar drumskog saobraćaja, tehničar za logistiku i špediciju i vozač motornih vozila. U posljednjih 15 godina broj učenika u ovom delokrugu obrazovanja je značajno uvećan, pa se po ustaljenoj praksi ovi obrazovni profili popune već u prvom upisnom roku, što je dokaz kvaliteta koje tehnička škola nudi.